Vazdušna NATO baza u nemačkom gradu Geilenkirchenu i danas ostaje u stanju povišene pripravnosti, izjavila je portparolka baze nakon što je tokom noći podignut nivo bezbednosti na osnovu obaveštajnih informacija koje ukazuju na potencijalnu pretnju. Ona je potvrdila da baza ostaje u drugom stepenu povišene pripravnosti, poznatom i kao nivo Charlie, od moguće 4, prenosi Reuters. Agencija navodi da se ovaj nivo uvodi kada se dogodio incident ili su dobijene obaveštajne informacije koje ukazuju da je vrlo verovatan neki oblik terorističke akcije. Portparolka baze rekla da ova NATO baza u kojoj su smeštene flota aviona za nadgledanje iz predostrožnosti radi na minimalnom broju osoblja, a da se operacije nastavljaju kako je planirano. Dodala je da to nema veze sa incidentom od prošle nedelje kada je nivo bezbednosti u bazi u blizini Kelna bio na kratko podignut dok je ispitivana moguća sabotaža na vodovodu. Istog dana baza u Geilenkirchenu prijavila je mogući neovlašćeni ulazak na njenu teritoriju, nakon čega je teren kompletno pretražen.